Žestoke borbe kod sela Sporno je između Artjomovska i Lisičanska. Područje je zatrpano leševima oružanih snaga Ukrajine. Jedinice ruske armije napreduju, prenosi Ruska Vesna. U izveštaju se navodi da 4. brigada 2. armijskog korpusa Luganske narodne republike napreduje u rejonu naselja Spornoje, probijajući odbranu neprijatelja. Selo je i dalje jedno od najkritičnijih tačaka fronta u Donbasu. Nastavlja se žestoka bitka za kontrolu nad selom. Oružane snage Ukrajine bacaju sve više snaga na tu stranu, pokušavajući da zadrže to područje, navode u Narodnoj miliciji Luganske narodne republike.